Hizmet. Hizmet, kaže hizmeti mu. Ja, ma to je... Pa to je hizmet ima to nešta radim, nešta hizmet ima nekome nešta lako i to. Jel se koristi često kod nas ta riječ? Pa, koristi ovi stariji malo, ovi koji su, a ovi mlađi, ne znam da li oni znaju šta to znači. Hizmet ako činiš nekom dobro. Jel znate šta znači reći hizmet? Hizmet. Ne. Hvala vam mnogo. Hizmet, kaže hizmet ime. Hizmet ime, jel? Nije. Znaš ono, jesi li čula? Hizmećenje. Hizmećenje, ja jesam, nisam čula. Hizmet. Da nekom pomogniš, da rodiš, da očistiš, da središ. A hizmet, hizmet je ako nekom usluge neke vršiš. Znači, ne mora to biti samo hasta, da je bolestan, znači nekom si napravio nekakvu uslugu, na hizmet mu, znači, to je to, znači usluga, da nekom uslugu napravi. Znači, jel znate što znači hizmet? Hizmet, usluga nekom. Da, kao hizmet i... Jeste, da. E, hvala vam. Uslužiti nekom, bilo na koji način. Hizmet. Tako je. A hizmet, on možda je još preciznije, to se podrazumije, malo te ne svakodnevno briga o nekom. Hizmet, to je kad nekome treba nečija pomoć. Da. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, assalatu wassalamu ala sejidina Muhammedin, ala alihi wa sahbihi ajmein. Poštovani gledalci, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Svako dobročinstvo radi Božijeg zadovoljstva je hizmet, odnosno služenje. Pravi hizmet može biti prema ljudima, životinjama i biljkama. Hazreti pejgamber Muhammed alaihi salatu wassalam nam kaže: najbolji od ljudi je onaj koji im najviše koristi. Hizmet naravno mora biti isključivo radi Allaha Dželešanuhu. Hizmet nije hizmet ako hizmećar, odnosno onaj koji služi, nije blag i nježan. Hizmećari su uvijek bili puni nježnosti, ljubaznosti i saosjećanja. Služenje bez ovih osobina nije hizmet. U svim prilikama možemo biti na ovom visokom stepenu. Uvijek možemo na lijep način biti nekome od koristi i na usluzi. U kući, na ulici, na poslu, na rekreaciji. Pravi hizmećar ne očekuje nikada nikakvu pohvalu. Kod hizmećara ne postoji ja, postoji samo on i mi. Gdje je on, Allah Dželešanuhu, a mi sva ostala Božja stvorenja. U hizmetu nema granici, ne bira se ni mjesto, ni ljudi, ni narod. Hizmet se čini svim Allahovim stvorenjima. Kako god je hizmet potreban vjernicima, potreban je i griješnicima i nemuslimanima. Kaže Hazret pejgamber Muhammed alejhi salatu vesselam: svi ljudi su jedna velika porodica, a najbolji u toj porodici je onaj koji im najviše koristi. Da Allahu kabuli naš post, naš hizmet i naše ibadete.